Vlada Republike Srpske isplatila je i u prošloj godini skoro 2 miliona maraka konsultantima u inostranstvu, čiji identitet i dalje tajna. Taj podatak naveden je u revizorskom izveštaju Ministarstva za evropske integracije i međunarodnu saradnju. Rashodi za stručne usluge iskazani u iznosu od 1.905.824 marke, najvećim delom odnose se na izvršene stručne usluge po osnovu ugovora sa pravnim licima u inostranstvu nad kojim je utvrđen stepen tajnosti prema Zakonu o zaštiti tajnih podataka, navedeno je u revizorskom izveštaju. Ovo ministarstvo je i prethodnih godina dalo milione maraka bez obrazloženja kome se i zašta konkretno taj novac daje.